Dobrodošli u BDC Info sedmicu. Skupština Brčkog distrikta usvojila je budžet za 2015. godinu. Osim činjenice da je ponovo usvojen bez poslanika HSS-a, ali i SDP-a i PDP-a koji su napustili sjednicu prije glasanja, prilikom usvajanja na glasanje su zabunom dati i amandmani opozicije, te kao takvi i usvojeni. Nesvakidašnja situacija, greška, lapsus ili kako god to nadležni željeli nazvati. U sali se nalazi 20 poslanika, pita poslanike ko je za. Hvala. Ko je protiv? Uzdržanih? Nema. Ovako je tekao proces usvajanja budžeta sa amandmanima opozicije. Greška je uočena, ali nije se reagovalo prije zaključivanja sjednice. Rješenje se tražilo, čak i u eventualnom zakazivanju nove sjednice. Traži se rješenje za ispravak ove greške, a do kakvog se došlo i je li uopšte za sada nam nije poznato. Zanadati se da će se pronaći nešto u aktima koji će omogućiti da se sve vrati na početak. Bilo kako bilo, o tome će glave razbijati oni koji su plaćeni za to. Mi u nastavku donosimo reakcije netom po usvajanju budžeta prije nego li je iko postao svjestan greške koja je načinjena. Komentarišući usvojeni budžet, potpredsjednik Skupštine se osvrnuo na moguće pogreške, kao da je u podsvijesti imao ovu kardinalnu grešku, te kazao da, iako se griješilo, griješilo se zbog naroda, kako građani ne bi ispaštali. Moguće je da jesmo pogriješili, ali ako jesmo, nismo svjesno pogriješili. I ako smo pogriješili, onda smo pogriješili u interesu građana Brčkog distrikta da bude bolje građanima Brčkog distrikta. Budžet je jednostavno morao se usvojiti. Gradonačelnik Brčkog distrikta je obrazlažući netom usvojeni budžet dao osvrt na zaključke usvojene prije budžeta, kojima je konstatovano da neprisustvo poslanika HSS-a na prethodnim, pa i ovoj sjednici, nema opravdanja i kao takvo predstavlja zloupotrebu članova poslovnika o radu Skupštine. Političke odluke da se ne dolazi na sjednice Skupštine nisu dio statuta Brčkog distrikta. Statut je propisivao objektivne opravdane razloge nedolaska, a ovi razlozi koji su do sada bili izgovor da se ne dođe na Skupštinu nisu bili objektivni, nego jedan politički stav. Nelogično je da jedna politička opcija HSS dva čovjeka naprave blokadu 100.000 građana ili 29 poslanika u Skupštini Brčkog distrikta. Opozicija je svoj stav jasno pokazala napuštanjem sjednice. Današnje postupke u Skupštini distrikta karakterišu kao alibi vladajuće većine za ponovnim nestatutarnim djelovanjem. Očigledno je da je Skupština Brčkog distrikta izgubila funkciju svog postojanja. Sve dok pravosudne institucije, tužilaštvo, policija, Brčkog distrikta i nadležne agencije na nivou Bosne i Hercegovine se ne budu posebno pozabavili svim ovim što se dešava u Brčkom, mislimo da Brčko više nema apsolutno nikakvu šansu. Poučeni dešavanjima u posljednje vrijeme nećemo zaključivati bilo što o današnjim dešavanjima u Skupštini distrikta. Priča o ovoj tematici zasigurno ne završava ovdje, a reakcije će sigurno uslijediti već sutra. Pita poslanike ko je za. Agencija za istrage i zaštitu je u Brčkom uhapsila bivše komandanta Brčanske 108. 215. Viteške motorizovane brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine Mensura Đakića. Osumnjičen je da je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini kao komandant 1. bataljona 108. brigade postupao protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih lica i ratnih zarobljenika. U svjetlu Đakićevog hapšenja oglasila se i koordinacija boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Koordinacija boračkih udruženja Armije BiH putem ovog saopštenja željela je upoznati javnost o stavovima vezanim za dešavanje u Bukviku u septembru 1992. Prije početka vojne akcije u Bukviku civilne vlasti smještene u Gornjem Rahiću su uporno i u više navrata pokušavale dogovoriti sa tadašnjim vlastima u Bukviku način korištenja putne komunikacije za Tuzlu koja bi bila korištena isključivo za transport teških ranjenika i druge humanitarne svrhe. Zbog odbijanja i neodgovornosti srpskih predstavnika da se postigne dogovor, do istog nažalost nije došlo. Jedino što je preostalo je bila vojna akcija na pomenutu teritoriju usmjerena prema vojnim ciljevima vojske RS-a u kojoj je bilo 524 vojnika sa dugim cijevima, dva minobacača i pat. U toj akciji je poginulo 5 pripadnika naše brigade i dvojica teško ranjenih te zamjenik komandanta 1. bataljona, stoji u saopštenju.
U toku trajanja vojne akcije na legitimne vojne mete u skladu sa ženevskim konvencijama u kojima je moguća kolateralna šteta na civilima u razmjeni vatre, došlo je do minimalnog broja žrtava bez ubijanja civila i zarobljenih vojnika i drugih radnji koje se kose sa pomenutim konvencijama, prvenstveno zahvaljujući ustrojnosti i disciplini naših vojnika i profesionalnosti komandnog kadra kao i personalnog komandanta Mensura Đakića. Koordinacija boračkih udruženja smatra da je cilj tužilaštva da se zauzmu sudski i tužilački kapaciteti i procesuiraju navodni zločini iz legitimnih vojnih akcija, a da se ne procesuiraju ubistva 496 civila koji su u gradu odvođeni iz kuća i ubijani uz mnogobrojna silovanja u logorima Luka, DTV Partizan, Sup i drugi, kao i rušenja mostova na Savi i brčanskih džamija. Od suda očekujemo da donese odluku o puštanju na slobodu komandanta Mensura Đakića i omogući mu da se brani sa slobode, stoji u saopštenju Koordinacije boračkih udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Brčko distriktu. Nakon Mensura Đakića uslijedilo je još jedno hapšenje. Naime, po nalogu tužitelja posebnog odjela za ratne zločine, policijski službenici policije Brčko distrikta su na području Brčkog lišili slobode Pekić Senada, zvanog Bula. On je pod istragom tužilaštva Bosne i Hercegovine i osumnjičen je da je kao pripadnik 108. brigade HVO-a u mjesecu septembru 1992. godine prilikom napada na selo Bukvik postupao protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih osoba i ratnih zarobljenika. Pekić se tereti da je počinio kazneno djelo ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. A hrvatske udruge proistekle iz Domovinskog rata upriličile su okrugli sto na kome se razgovaralo o neradu tužilaštva kada su u pitanju ratni zločini počinjeni nad hrvatskim stanovništvom u maju 1992. godine u mjestima Ulice, Gorice, Laništa. 1992. godine nad hrvatskim civilnim stanovništvom počinjen je zločin za koji ni 23 godine kasnije niko nije odgovarao. Tog 8. maja ubijena su 32 civila na svojim kućnim pragovima, no podizanja optužnica za počinioce zločina još uvijek nema. Ključni problem je što taj predmet 23 godine poslije leži u ladicama, što apsolutno ništa nije poduzeto po pitanju podizanja optužnice, a smatramo i imamo informacije da su apsolutno podaci o tim zločinima prikupljeni, da su svjedoci koji su do sad nekoliko navrata davali izjave relevantni, da imaju izjave koje mogu dovesti do podizanja optužnice. Bojim se da se čeka, jer je već jedan od optuženih umro, bojim se da se čeka i da drugi optuženi koji trebaju odgovarati za ovaj zločin jednostavno s prirodnom smrću umru i onda slučaj ne postoji, zločin se kao nije ni dogodio. Dovoljno je samo na osnovu izjava svjedoka koji je vidio i svjedoči da se optužnica može podići. To je klasična egzekucija. Ovdje u ovome predmetu dobro se znao odakle sve krenulo, tu je Pelagić, Banja Luka, Bijeljina, a svi dobro znamo da su u ovome predmetu svi dokazi i papiri civilna policija, vojna policija i na kraju komanda. I oni vrlo dobro znaju gdje na koja vrata trebaju pokucati i da otvore te predmete ili se oni već tamo nalazi. Iz tih razloga mi se ovdje prije svega pitamo šta to radi tužiteljstvo, šta to radi oni ljudi koji su itekako dobro plaćeni na razne države i na razne općina, a ne rade svoj posao i gone naprosto nas udruge da se bavimo onim poslom koji nije naš posao. Nadamo se da ćete vi nam prije svega pomoći da kroz medije pošaljemo snažnu poruku svima onim koji treba da se bavimo ovim poslom i da pokrenu predmete sa mrtve točke. Mi naravno da ne možemo spokojno spavati dok ne otkrijemo ko je kriv za ratni zločin u Ulicama i Laništima. Udruge su složne u konstataciji da na tužilaštvo mora biti izvršen pritisak kako bi počeli nešto raditi po pitanju ovog zločina, po njima jednog od najvećih na području Brčkog. Obitelji raspolažu sa puno dobrih, kvalitetnih dokaza koji će spakirati i poslati tužiteljstvu Bosne i Hercegovine. U slučaju da tužiteljstvo Bosne i Hercegovine ne bude reagiralo, razmatraju se i neke druge opcije. Mislimo da istina u svakom mogućem smislu oslobađa svakoga. Vjerujem čak osobno kao čovjek da oslobađa i one koji su zločinci, koji su počinili te zločine u tom momentu. A svima je u interesu da se svaki zločin otkrije. I tek onda, ja bih rekao, i mrtvi u miru počivaju, a i mi živi. Lakše se suočimo sa strašnom i ozbiljnom prošlošću i našom poviješću koja se desila.
Udruge su zbog svega navedenog odlučile angažovati pravni tim koji će raditi na ovom slučaju i razastriti tužilaštvu Bosne i Hercegovine niz dokaza potrebnih da se slučaj ubistva hrvatskih civila pokrene sa mrtve tačke. Tužilaštvo Brčko distrikta podiglo je optužnicu protiv doktorice Ferhate Šećerbegović, dežurnog i ordinirajućeg ljekara Brčanske bolnice, u slučaju djevojčice Nejle Bajrić, zbog osnovane sumnje da je ljekarskim propustima dovela do pogoršanja postojeće bolesti kod ove pacijentkinje. Podsjetimo, trogodišnjakinja iz Brčanskog prigradskog naselja Omer Begovača je u teškom stanju sa dijagnozom obostrane bronhopneumnije primljena u Brčansku bolnicu 9. decembra prošle godine, te je nakon jednodnevnog medicinskog tretmana u ovoj zdravstvenoj ustanovi preminula pri transportu za UKC u Tuzli 10. decembra. Konačni rezultati sveobuhvatne istrage koju je u ovom slučaju brzo otvorilo tužilaštvo distrikta pokazuju osnovanu sumnju da je zdravstveno stanje pacijentice pogoršano zbog propusta u Brčanskoj bolnici za koje je odgovorna zaduženi ljekar pedijatar Ferhata Šećerbegović. Njoj se stavlja na teret da iako je bila svjesna teškog, a kasnije dodatno pogoršanog zdravstvenog stanja Nejle Bajrić, nije osigurala njen hitan i adekvatan medicinski transport u najbližu zdravstvenu ustanovu osposobljenu za pružanje neophodne intenzivne pedijatrijske terapije i njege. Propusti doktorice Šećerbegović prema navodima optužnice učinjeni su postupanjem suprotno pravilima dobre liječničke prakse i općim principima struke te predstavljaju očigledno neprikladan način liječenja kojim je prouzrokovano znatno pogoršanje postojeće bolesti kod pacijentice. Među takve propuste optužnicom se podvodi i činjenica da pacijentici nije pružena niti stručna medicinska podrška pri njenom zakašnjelom transportu u UKC Tuzla, a koja je prema njenom zdravstvenom stanju bila neophodna. U skladu sa takvim rezultatima istrage, a nakon ispitivanja većeg broja svjedoka, provođenja više složenih medicinskih vještačenja i analize ukupne medicinske dokumentacije o liječenju djevojčice u kritičnom periodu i ranije, utvrđena je osnovana sumnja da je ljekarskim propustima u javnoj zdravstvenoj ustanovi zdravstveni centar prouzrokovano znatno pogoršanje postojeće bolesti kod pacijentice Nejle Bajrić. Ove propuste je tužilaštvo distrikta okvalificiralo kao teška krivična djela protiv zdravlja ljudi u vezi sa krivičnim djelom nesavjesno liječenje krivičnog zakona Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, za koju je optužilo dežurnog i ordinirajućeg ljekara pedijatra Ferhatu Šećerbegović. Optužnicom sa prijedlogom za izvođenje dokaza optužbe tužilaštvo je dostavilo nadležnom sudu na potvrđivanje. Odlučujući u fazi prethodnog saslušanja, Osnovni sud Brčko distrikta Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu u cijelosti, potvrđujući osnovanu sumnju da je optužena počinila krivična djela za koje se tereti. Za teška krivična djela protiv zdravlja ljudi opisana u optužnici Brčanskog tužilaštva propisana je kazna zatvora u trajanju od 1 do 8 godina. Mreža Islamske zajednice Brčko već 12 godina insistira na izgradnji džamije u užem gradskom jezgru kao zamjenu za džamiju srušenu 1954. godine. Adekvatno rješenje i dalje nije pronađeno, a tačka dnevnog reda za rješavanje pitanja ovog regulacionog plana nikada se nije riješila na zasjedanju lokalne vlade. Stekli su se uslovi da se o pitanju izgradnje džamije obavi rasprava i donesu adekvatne odluke. Ukoliko ovo pitanje ne naiđe na pozitivan odgovor, Međlis Islamske zajednice kao podnosilac zahtjeva stiče mogućnost za vođenjem upravnog spora, te na taj način štiti svoje interese, istakao je šef odjeljenja za prostorno planiranje i imovinsko-pravne odnose. Džamija bi trebala biti na lokaciji na kojoj se trenutno nalazi vatrogasni dom. Mislim da je to adekvatna lokacija ili korektna zamjena za lokaciju gdje se nalazila džamija, gdje se danas nalazi pošta. Tu je praktično uništena i džamija i mezarje. Mislim da ne bi trebali tako jednostavno da se odnosimo prema svojoj prošlosti, prema svojim objektima kulture, na kraju prema svojoj tradiciji. I mislim da bi to na neki način ispravilo tu istorijsku grešku koja je učinjena Bošnjacima rušenjem te džamije. Srpski predstavnici u vladi tvrde da ne postoje sve potrebne zakonske mogućnosti za početak izgradnje džamije. S druge strane, Dedeić navodi da su mišljenja pravnog sektora vlade i pravobranilaštva pozitivna. Naglasio je da su oni jedini koji mogu procijeniti je li nešto zakonito, te da će se prije povući sa mjesta šefa odjeljenja nego li povući tu tačku sa dnevnog reda. To bi sigurno uradio iako bi to bila zadnja mogućnost, kad se iscrpe svi razgovori. Ako to ne mogu Bošnjaci da obezbijede realne interese svom narodu, ne vidim razloga zašto bi bili u toj vlasti neka zakrpa.
tražimo da se ispoštuje procedura da bismo se tek onda mogli upustiti u nekakav meritum. Raspravu smo otvorili, otvorena su neka pitanja formalne i procesne naravi, nismo je priveli kraju, očekujemo da se napravi još dodatne konzultacije članova vlade sa šefovima svojih političkih stranaka kako bismo mogli doći do pravog rješenja i donijeti konačnu odluku. Po riječima Milića, srpski članovi vlade očekuju dobivanje prijedloga koji će biti u skladu sa propisima kako bi se o njemu mogli izjašnjavati. Svaka rasprava o bilo kojoj tačci se može i završiti samo na taj način, ili glasanjem ili da ona bude povučena sa dnevnog reda. Ovim riječima Milić je izbjegao odgovor na pitanje o tome da li će ministri iz reda srpskog naroda dati pozitivan odgovor na sljedećem zasjedanju na kojem će se naći pitanje o izgradnji džamije. Nije dao odgovor ni na pitanje da li Srbima smeta izgradnja džamije, istakavši da se tu radi o vještačko postavljenom problemu koji čini podjelu među članovima vlade. U petak, kada se nastavlja rasprava o ovoj tački dnevnog reda, znat će se hoće li doći do izjašnjavanja i konačne odluke ili će se ona ponovo povući sa dnevnog reda. Apelacioni sud prije nekoliko dana donio je odluku da trenutno rukovodstvo Privredne komore Brčko distrikta nije izabrano na legalan način. Ta odluka proizašla je iz ranije tužbe pokrenute od strane bivšeg rukovodstva. Nakon što je održan sastanak između članova oba rukovodstva, sukob je prevaziđen te je o narednim aktivnostima tročlano predstavništvo komore obavilo razgovor sa gradonačelnikom i šefom resornog odjeljenja u vladi distrikta. Unutarnji sukob u Privrednoj komori distrikta napokon je riješen na pozitivan način. Tročlano predstavništvo komori, sačinjeno od po jednog člana i sva tri konstitutivna naroda, sa gradonačelnikom i šefom resornog odjeljenja, pronašlo je kompromisno rješenje za trenutnu situaciju. Raspisan će biti javni poziv sa ciljem omasovljenja komore, a trajat će do 23. novembra. Ovim putem pozvani su privredni subjekti da se učlani u Brčansku privrednu komoru. Također je dogovoreno da do 15.12. ove godine održe se izbori u Privrednoj komori gdje će biti izabrano novo rukovodstvo. Isto tako je dogovoreno da monitoring nad radom tehničke službe Privredne komore i inicijativni odbor ujedno za raspisivanje izbora vrši tročlani tim, to je gospodin Subotić, gospodin Slomić i gospodin Jakovljević. Dosadašnje stanje u komori činilo je određenu štetu brčanskoj privredi. Ovo kompromisno rješenje uliva nadu u to da će buduće rukovodstvo biti prihvaćeno od privrednika sva tri naroda, a samim time i predstavnika vlasti. Sigurno je da je šteta učinjena, ali ja bih u ovom trenutku se više posvetio onome što nas čeka, a to je da izlazimo iz jednog problematičnog razdoblja i gdje smo došli u poziciju da zajedno sjede svi ili zainteresirani za istim stolom i traže zajedničko rješenje i evo hvala Bogu kako stvari stoje, rješenje je i pronađeno, tako da je realno očekivati da još u ovoj godini imamo rukovodstvo gospodarske komore koji će funkcionirati kao jedinstvena gospodarska komora Brčko distrikta. Trenutno stanje u Privrednoj komori neće utjecati na organizaciju Međunarodnog sajma privrede koji će se u Brčkom održati od 12. do 15. novembra. Zavod za zapošljavanje Brčko distrikta sproveo je dva osnovna programska zadatka vezana za mjere aktivne politike zapošljavanja u tekućoj godini. O rezultatima sprovedenih programskih zadataka, ostalim aktivnostima i trenutnom situacijom u Zavodu razgovarali smo sa šefom sektora za posredovanje pri zapošljavanju. Zapošljavanje osoba starije životne dobi sa aktivne evidencije Brčanskog zavoda za zapošljavanje žena sa 45 godina i više i muškaraca sa 50 godina i više podržano je sa oko 150.000 konvertibilnih maraka iz budžeta. Na javni poziv se prijavilo 55 poslodavaca, zaključeno je 18 ugovora, a zaposleno je 20 osoba. Javni poziv za zapošljavanje svih ciljnih grupa sa evidencije zavoda sproveden je uz finansijsku podršku u iznosu od oko 620.000 konvertibilnih maraka. Apliciralo je 156 poslodavaca, a njih 60 je podržano potpisanim ugovorima. Zaposleno je ukupno 75 osoba. Kroz program zapošljavanja Roma, kojeg finansira Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, zaposlene su dvije osobe. Trenutno smo u realizaciji, odnosno u finalizaciji jednog programskog zadatka koji je finansiran grantom vlade Brčkog distrikta BiH. Grant je od 1 000 000 KM, znači, i radi se o programskom zadatku vlade, odnosno zadatku koji je nama dat na dalje postupanje, zapošljavanje visoko obrazovanih mladih lica bez radnog staža.
i on je, kažem, u finalizaciji. Po tom javnom pozivu aplicirale 28 poslodavaca i plan je da se zaposli negdje oko 36 lica. U prošloj godini su zaposlene 23 osobe starije životne dobi i 58 osoba svih ciljnih grupa. Kada se napravi komparacija, rezultati u ovoj godini su nešto bolji. Broj nezaposlenih osoba na aktivnoj evidenciji u blagom je padu, te se sa 12.327 u januaru smanjio na 12.057 zaključno sa oktobrom. Sudeći po riječima Galijatovića, ta cifra mogla je biti i manja. To je u stvari neki trend koji se i pojavljuje otprilike u tom periodu, znači čim dolazi kraj godine, onda se lagano povećava broj lica na evidenciji, znači iz razloga što pogotovo firme, znači koje su vezane za sezonski karakter rada, znači otpuštaju određeni broj radnika zbog nedostatka posla, smanjenja obima posla. Nemogućnost korištenja novčane sume od oko 2 miliona i 947 hiljara konvertibilnih maraka zarobljenih na računu Bobar banke reflektovala se na obim poslovanja zavoda u ovoj godini. Ali bih rekao da se najviše odrazilo na to što Zavod za zapošljavanje Brčkog distrikta bih nije uspio, znači onda kada je vlada, znači, dala saglasnost da Zavod može, znači, ući u proceduru nabavka nekog poslovnog prostora koji je bio, znači, dostojan i ovih ljudi koji nama dolaze, znači, tu tražeći posao, a i zaposlenika kojih je ovdje 15 i rade u nekih 148 kvadrata, znači, što kancelarijskog, što pomoćnog prostora. S obzirom na rezultate sprovedenih programskih zadataka te programe koji još nisu do kraja realizovani, Galijatović očekuje veoma dobre konačne rezultate rada u ovoj godini, mnogo bolji u odnosu na prethodne. Održana je dvodnevna međunarodna konferencija pod nazivom Treći dan inovacija koju sprovodi javno preduzeće Komunalno Brčko. Riječ je o događaju koji se organizuje povodom 8 godina od formiranja ovog preduzeća, a posvećen je smart konceptu, strategijama razvoja pametnih gradova i primijenjenim funkcijama u našem gradu i okruženju. Po prvi put u Bosni i Hercegovini organizuje se međunarodna konferencija koja okuplja neke od najeminentnijih ljudi iz Bosne i Hercegovine i regiona u oblasti izgradnje optičke infrastrukture i informacijono-komunikacionih tehnologija, koje su osnova za bilo kakvo pametno rješenje, odnosno funkcionisanje određenih gradskih institucija, preduzeća i ustanova baziranih na smart tehnologijama. Ono što smo mi kao javno preduzeće već učinili je da smo naše digitalne i inteligentne sisteme koje koristimo u javnom preduzeću učinili dostupnim javnosti prije 2 mjeseca. To se odnosi na GIS, odnosno sistem geografskih informacija u kojem se nalaze sve informacije vezane za infrastrukturu kojom upravlja i koju koristi javno preduzeće Komunalno, i na pristup bazi podataka vezani za račun svakog našeg korisnika. Današnja tehnologija građanima nudi mogućnost za mnogo kvalitetniji život. Različiti senzori i aplikacije građanima pružaju mnoge pogodnosti i uštede, a gradovi dobivaju neke nove prihode. Jedan od prvih koraka je uvođenje besplatnog interneta i pružanje gradskih usluga putem brojnih aplikacija, čime se smanjuje nepotrebna papirologija i čini prva ušteda. Druge uštede je kada se na takvu infrastrukturu, znači na Wi-Fi mrežu u gradsku, dodaju senzori za parking, dodaje pametna javna rasvjeta o kojoj sam upravo danas govorila i mnoge druge aplikacije. Poanta je razumjeti na koji način nam u običnom životu, životu građana ili životu malih kompanija, privrednika, je moguće da dođe do unapređenja. Viša razina toga je vidjeti kako mogu javne institucije, pa onda ću reći javna uprava, bolje komunicirati sa građanima, bolje komunicirati sa privrednicima, pa i s vama medijima. Distrikt je prepoznao potrebu da se krene u proces uspostavljanja sistema koji će ga u budućnosti dovesti do statusa pametnog grada. Vlada Brčkog distrikta, u saradnji sa javnim preduzećem Komunalno, pokrenula je projekat uspostave besplatne internet mreže u užoj gradskoj jezgri. Vlada je izdvojila sredstva i nabavila opremu, a posao komunalnog preduzeća je osigurati provajdera. Otprilike bi trebalo biti pokriveno pješačka zona do tržnog centra hotela Jelena i sve važne ove institucije gradske, odnosno distriktove koji su tu, bit će pokrivene tom Wi-Fi mrežom i očekujemo u narednih 30 dana da bi trebalo startati sa ovim poslom. Dvodnevna međunarodna konferencija Treći dan inovacija nastavlja se sutrašnjim radionicama. Nasilje u školama, uzrok manifestacija, prevencija, naziv je okruglog stola održanog u gradskoj vijećnici u Brčkom.
Cilj istog je razmjena mišljenja i iskustava o postojećoj problematici mlađe populacije, mogućnostima i načinu prevencije. Oblici nasilničkog ponašanja i njihova učestalost u školama, mogući uzroci nasilničkog ponašanja, preduzete mjere u tretiranju i nasilničkom ponašanju te mogući načini preventivnog djelovanja u cilju sprečavanja nasilničkog ponašanja u školama. Neki su od tema koji su danas razmatrane sa eminentnim stručnjacima. Prosto moramo svi zajedno da preduzmemo neke mere i korake u borbi protiv nasilja. Kroz različite radionice, edukacije, kako roditelja, tako stručnih saradnika, tako i same dece, da najprije prepoznaju šta su i kakvi oblici nasilja postoje, šta je to što se smatra nasiljem i šta oni u odnosu na to mogu da urade za sami sebe. Što se tiče stručnih saradnika, nekako smo se složili da oni imaju manjak znanja, odnosno znanja možda nemaju manjak ili imaju manjak edukacije kako da postupaju u tim situacijama, da prosto uspostave saradnju sa roditeljima, jer bez porodice jedne zdrave funkcionalne koja će raditi za dobrobit deteta, nekako napretka u tom pravcu nećemo imati. Na okruglom stolu su učestvovali eminentni stručnjaci, psiholozi, pedagozi, socijalni radnici, nastavnici, policija te stručni saradnici koji su uključeni u rad sa mladima. Razni oblici nasilja u školi su prisutni, posebno verbalno, dok je trend fizičkog nasilja smanjen. Mi kao stručni saradnici i svi ostali sudionici u školi i školskog sistema preventivno naravno djelujemo. Samim tim radeći po protokolu koji je donesen, znači, u međuvršnjačkom nasilju, a i izradom samih programa prevencije vršnjačkog nasilja. To je kroz edukaciju roditelja, nastavnika i učenika, različite radionice, monitoring ponašanja. Zanimljivo je reći, evo, na primjer, ja nekako aktivno istraživanje koje sam provodila jeste da vršnjačko nasilje, odnosno oblici najčešće koji se pojavljivali prije 4 do 5 godina je bilo fizičko nasilje, odnosno konflikt i sukobi, dok je danas više popularno, mogu reći popularno, ali više je zastupljeno verbalno i internet nasilje. I posebno mogu naglasiti kod djevojčica, što je možda najzanimljiviji podatak, da su djevojčice sve više sklonije kako verbalnom, tako možda i fizičkom i naravno internet nasilju. Tokom prošle školske godine aktiv pedagoga Brčko distrikta sproveo je istraživanje na temu vrsta nasilja među mladima i njihova učestalost. Istraživanje je izvršeno u svih 15 osnovnih škola u distriktu na uzorku od 600 učenika i 120 nastavnika. Gotovo 80% učenika izjasnilo se da tokom svoga školovanja nisu doživjeli nikakvu vrstu nasilja, ali također ne smijemo zanemariti ni nešto jači procenat od 20% onih učenika koji su bili izloženi nekom vidu nasilja, i to prvenstveno radilo se o verbalnom nasilju. Interesantno da je i 20% nastavnika bilo izloženo nekoj vrsti nasilja, i to prvenstveno verbalnom nasilju od strane učenika. Također je značajno i to da se nasilje uglavnom dešava na onim lokacijama kada su mladi izolovani od nadzora odraslih osoba. Ako govorimo o uzrocima koji dovode do nasilnog ponašanja, stručnjaci u prvi plan stavljaju porodicu i medije. Ovaj podatak svakako ukazuje da je porodica ćelija društva, te je na adekvatan odgoj djeteta jedan od ključnih uzroka koji dovode do nasilja. Vrhamet Brčko distrikta podijelio je još jedan kontingent humanitarne pomoći. Pomoć je podijeljena za korisnike u preko 20 mjesnih zajednica, vrijednosti preko 15.000 maraka, a sastoji se od brašna, ulja i riže. Svaka pomoć dobro dođe, pa i ova, i na tome su zahvalni, no ističu da ovo nije rješenje problema koji raste iz dana u dan. I ovo što dobiju, vjerujte da ne možemo da podijelimo koliko ima svijeta, stvarno, nego svijet je zadovoljno sve što dobije. A u svakom slučaju, znači, krenulo je se negdje od 30 koji smo imali na spisku, sad smo i do 90 ima. Mada mi to vraćamo, mi to pravimo ono najnužnije, stvarno, gdje nigdje niko ne radi, gdje ima djece. A to je sad, hvala Bogu, vidite i sami, znači, kriza je takva kakva jest. Sve teže i teže. Vjerujte, dolaze i kući da nas pitaju, da se upisuju, to je stvarno grozota. Mislim, mene duša boli kada on meni kaže ne radi nigdje niko, mogu, molim te, znaš. Ja stvarno što mogu pomognem. Kod nas ima dosta, dosta koji nemaju primanja, koji imaju mala primanja, dosta ima bolesni, koji su potrebni, najviše se traže pempas. Što jest, jest, a i hrana. Ona, najviše oko 80 članova ima
A mi to ne možemo pogledati koliko dobijemo, dobijemo. Ono što dobijemo damo jednoj turi, pa posle drugoj i trećoj. Mada svi traži, zatijevaju, ali ne možemo svima dati. Mi se zahvaljujemo svi koji daju, što god mogu da danu, mislim da ide u prave ruke. Kontingent pomoći u vidu hrane dodijeljen je za korisnike u 21. Brčanskoj mjesnoj zajednici. Vrijednost robe je preko 15.000 konvertibilnih maraka i svakako dobro je došla Brčacima. Mi otprilike procjenjujemo da će preko 1.000 građana primiti pomoć jer dijelimo danas brašno, ulje i rižu. U ovo vrijeme, kakva je situacija, širom svijeta, nažalost, evo, imamo i ove izbjeglice sa istoka, a znamo i kakva je situacija kod nas, dobro će doći sirotinji da se malo pomogne i naravno, posle ovoga nastavit ćemo da do nove godine još nešto uradimo koliko se može. Predstavnici Merhameta Bosne i Hercegovine boravili su u radnoj posjeti, te su posjetili i naš grad. Oni su imali zadatak da vide kakvo je stanje u Brčanskom Merhametu, a sudeći po njihovim riječima i više su nego oduševljeni. Mogu vam kazati da ovo što smo mi danas zatekli da je ovo nešto predivno, ovako se radi i ovo je primjer kako se treba raditi na području cijele Bosne i Hercegovine. Mi danas ovdje ćemo obaviti neke dogovore vezane za organizaciju Merhameta u Bosni i Hercegovini i pravo nam je zadovoljstvo što smo gosti ovako vrijednim domaćinima ovdje kod vas u Brčkom. Radimo na poboljšanju organizacije jer pokazalo se da određeni su nesporazumi kad je u pitanju Merhamet u Bosni i Hercegovini i trebamo da konkretiziramo stvari, da se uvežemo, da bolje surađujemo i da oni bolje organizirani Merhameti pomažu onim drugima, znači manje organiziranim u smislu da i pomažemo i financijski i organizaciono i sve to u granicama, znači, naših mogućnosti. Brčanskom Merhametu ovo je 7. Kontingent humanitarne pomoći u ovoj godini. Zahvala na donaciji ovoga puta ide domaćim donatorima iz nekoliko BiH gradova. Toliko u ovom izdanju Info sedmice. Do gledanja, svako dobro.